Верujemo jednoga Boga, Otca, Svedržitelja, Tvorca, neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jedinoslušnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i ovaplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspen za nas u vreme Pontije Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vazno na nebesa i sedi s desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornu koji od Oca ispodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin.